أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Slavi i zahvala pripadi Allahu Đalešanuhu, salavati i salami na najbolje stvorenje Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu časnu porodicu, ashabe i na sve nas koji ga slijedimo do sudnjeg dana. Amin. Ja Rabbel Alamin. U samom početku želim poselamiti sve vas, a i proučiti dovu i zahvaliti našem donatoru večerašnjeg iftara, Ređi Zekiću, s molbom Allahu Đalešanu da bi inšala u Kabuli i da podloga po sunetu i hadisu poslanika sallallahu alaihi wa sallam gdje alaihi selam reče da je nagrada za onoga koji nahrani postača džennet. Draga braćo, mi smo sinoć završili tumačenje ajetu u kojem Gospodar Svevišnji izaziva čovječanstvo, pa smo spominjali da taj izazov niko nikada neće pobijediti, jer Allah Đelešanu je već to rekao u Kur'anu: niti ste uspjeli, niti ćete ikada uspjeti sastaviti nešto čak ni približno Kur'anu. Međutim, stalno će imati pokušaja i stalno će biti provokacija. Jer ako neko ne može u nečemu da uspije, on stalno pokušava da postavlja provokativna pitanja i tako dalje. Isto ako nemate za čovjeka ništa loše da kažete, ima oni koji žele da stvore fitnu i onda pokušavaju da nađu bilo šta, ne bi li oskrnavili tog čovjeka. Isto tako i sa Kur'anom. Do sudnjeg dana će biti ljudi koji će stvarati fitnu i sumnju u ljudskim srcima i postavljati razna pitanja. Kao što imamo na Fox News. Kogod je ikad pratio Fox News, imate ljude koji stalno pokušavaju da nađu grešku u Kur'anu. Pa kažu onaj Kur'an i odmah nađu neku grešku. Ja ne mogu to da shvatim zbog čega je tamo to tako i tako dalje. Večera se Boga, prije nego što počnemo sa 28. ajetom, želim samo da spomenem još jednu mu'džizu Kur'ana, odnosno nadnaravnost Kur'ana, koju još nismo spomenuli svih ovih predavanja. Kur'an je, draga braćo i cijenjene sestre, jedina knjiga koja se memoriše čitava napamet. Nijedna druga knjiga na dunjaluku nije više učena i izučavana, a pogotovo memorisana kao što je to Kur'an i Kerim. Nijedna knjiga nije nikad bila memorisana od prve stranice do zadnje stranice. Kur'an je jedina knjiga od koje potiču na milijone drugih knjiga, biblioteke, ljudi koji su pisali na osnovu Kur'ana. Imate ljude koji pišu na osnovu jednog ajeta knjige, tomove knjiga, na osnovu jednog ajeta iz Kur'ana časno. Dakle, to je još jedno čuda Kur'ana. Evo ovdje u New Yorku, ako bi se desilo da nema više struje, da nema interneta, da nema mobilnih telefona, da nema ostalih knjiga, da sve drugo nestane, dakle u New Yorku, govorim u New Yorku, da sve drugo nestane, Kur'an bi bio vraćen preko noći. I to ne samo u New Yorku, već u svakom mjestu na dunjalu. Na svakoj stopi na dunjalu. Ako krenemo dalje od New Yorka, Connecticut, New Jersey i tako dalje, ja ne govorim ovdje o islamskim zemljama, nego govorimo o Americi. Ako bi sve uništili knjige, Kur'an bi se preko noći obnovio, subhanallah. I to je još jedna od mu'džiza Kur'ana. I nakon svega ovoga, Allah Đelešanu počinjemo večera sa ajetom 28. gdje Allah Đelešanu kaže: Kejfe tekfurune billah. Allah Đelešanu se obraća ljudima: kako možete da ne vjerujete u Allaha? Ovdje ću dobrati pažnju na ovo kako. Kome mi kažemo kako si mogao da me predališ, kako si mogao to da me uradiš? Kome to govorimo? Prijatelju ili neprijatelju?
prijatelju, kada nas neko kome smo dali povjerenje, dakle, kad kod njega izgubimo povjerenje, mi tada govorimo kako si mogao, dakle, da ne istaš, kako si mogao to da mi uradiš. Allah dželešanu kaže, kejfe tekfurune billah, kako možete da ne vjerujete u Allaha, a ja sam vas stvorio, posebno se obraća ljudima, ja sam vas uzdigao na najveći stepen. Bili ste, kao što sam rekao sinoć, u mojoj blizini, jer mi smo prije ovog dunjaluka živjeli još jedan život u blizini Allaha dželešanu. Pa kaže, dakle, bili ste blizu mene, pa sam ja od svoga ruha udahnuo u vas. Pa sam vas da ahsene suveretu. Allah dželešanu kaže u Kur'anu da je čovjeka stvorio, odnosno oblikovao svojom rukom u najljepšem zdanju. Subhanallah. Dao sam vam sve blagodati na dunjaluku. Kejfe tekfurune billah. A kako možete da ne povjerujete u mene? Ovo kefere i kefiru, dakle ovaj vlaku kefere u arapskom jeziku se u mnogo slučajeva prevodi i kao zahvalnost, odnosno nezahvalnost. Pa Allah dželešanu kaže, kako možete da mi budete nezahvalni? Wa kuntum amwatan fa ahyaakum. A ja sam vas usmrtio pa sam vas ponovo oživio. Thumme yumitukum thumme yuhyikum, pa sam vas ponovo usmrtio pa ponovo oživio. Thumme ilayhi turja'un. Dakle, ovo su tri faze našeg života. Prvo, kada smo bili u blizini Allaha dželešanu, svi zajedno smo bili okupljeni pred Allahom dželešanu i potvrdili da ćemo mu biti pokorni. Kada se Allah upitao, elestu bi rabbikum, zar ja nisam vaš gospodar? Qalu bela. Svi smo odgovorili jesi. Nakon toga Allah nas stvara na ovom svijetu i nakon toga kaže wa ilayhi turja'un i finalno ćemo se na kraju vratiti, dakle, na budućem svijetu. To je zadnji naš život, odnosno zadnji period našeg života. Nakon ovoga Allah dželešanu kaže huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a. Allah dželešanu kaže, on je taj koji je za vas, misleći na nas, na ljude, koji je za vas sve što postoji na dunjaluku stvorio. Subhanallah. Dakle, sve što postoji na ovom svijetu, Allah dželešanu mu je stvorio za koga? Za nas. Ovaj univerzum, sve je ovo stvoreno za nas. Kad je Allah dželešanu objavio ovaj ajet, odmah su naišli ljudi bolesnog srca. Pa su pitali kako to da je Allah sve na dunjaluku stvorio za nas. Zar je stvorio komarca za nas? Zar je stvorio aligatora za nas? I tako dalje. Dakle, ljudi odmah dolaze sa pitanjima kako to da je sve na dunjaluku za nas. E sad, ko su ti ljudi? To su ljudi kojima je sve do materijalistike. Dakle, oni vjeruju samo ono što oni vide. I onda on vidi, dakle, onu životinju i zgrozi se. Međutim, tu je mudrost Allaha dželešanu. Allah dželešanu mu dao nam je na ovom svijetu, odnosno na dunjaluku, da okusimo 1 ili manje od 1% dženeta. Pa imate lijepe livade, dakle, imate drveće, nebo i tako dalje. Međutim, Allah dželešanu u isto vrijeme dao manje od to ne može da se poredi, međutim, samo jedan mali dio, dakle, džehennema. Da kada vidimo krokodilo, kada vidimo zmiju i tako dalje, da pomislimo, ako je Allah dželešanu mogao na dunjaluku da stvori ovakva stvorenja, dakle, ovako grozna stvorenja, šta može da uradi, dakle, na budućem svijetu ako ne budemo vjerovali u njega i ako mu se ne budemo pokoravali. Dakle, Allah dželešanu je sve na dunjaluku stvorio sa razlogom. Allah je dao sunce za nas. U to vrijeme Arapi su upitali zbog čega je Allah dželešanu, kako to da je Allah dao sunce, dakle, samo za nas, a ne i za ostala živa bića. Međutim, Allah dželešanu u istom ajetu potvrđuje da je on taj koji je stvorio i ostala živa bića i sunce i sve samo za čovjeka, na usluzi čovjeka. Pa imate životinju, ako umijemo da iskoristimo to što nam je Allah dželešanu dao, životinju nam koristi da jedemo, koristi nam, dakle, da se obrnemo, odnosno da se odjenemo. Životinja nam također koristi
da idemo iz mjesta u mjesto i tako dalje. Dakle, imamo mnogo koristi od svega na dunjalu. I Allah Đelešanu je to u sve najljepšem skladu stvorio za nas. Allah Đelešanu dakle dalje kaže مَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا ثُمَّ اسْتَوَىٰ إِلَى السَّمَاءِ فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ. Allah Đelešanu kaže, a nakon toga Allah se svojom voljom uzdigao iznad 7 nebesa. I ovaj ajet ثُمَّ اسْتَوَىٰ ima mnogo knjiga je pisano na ovu temu. Kako se to Allah Đelešanu uzdigao, čemu se tu radi i tako dalje. Međutim, najbolje jeste da mi ne zalazimo u ta pitanja. Jer Allah Đelešanu je to lijepo objasnio, uzdigao se svojom voljom iznad 7 nebesa. I mi ne trebamo o tome dalje da razmišljamo, da postavljamo pitanje i tako dalje. Imam Malik, radijallahu anhu, kaže Ar-Rahmanu ala l'arši isteva, Allah se uzdigao iznad 7 nebesa, odnosno milostivi se uzdigao iznad 7 nebesa. Imam Malik kaže, to je nama svima poznato i jasno. To je nama svima poznato i jasno. Mi moramo da vjerujemo u to, a pitanje o tome je bid'ah, odnosno novotarija. Dakle, zabranjeno je da postavljamo pitanje na tu temu. Kako se to desilo, šta se desilo i tako dalje. Imam Malik, radijallahu anhu, kaže, nama je zabranjeno da postavljamo pitanje na tu temu, jer mi nismo kompetentni da razmišljamo o tome. Jer čovjek je ograničeno biće i mi kao ograničeni bića ne možemo da razmišljamo o onome što je neograničeno. A Allah Đelešanu, on je taj koji je neograničen. I samo da se vratim još malo na početak. Kad Allah Đelešanu kaže kako to da ne vjerujete u mene, a ja sam učinio čovjeka da je najviše privilegovano stvorenje na zemlji. Imate na primjer Džibrila alejhi selam. Džibril je najbolji melek. Džibril, samo ime Džibril znači onaj koji ima kule, onaj koji ima moć, snagu i tako dalje. I Džibril je sigurno jedno od najjačih stvorenja na zemaljskoj kugli. Njegova krila prekrivaju cijeli horizont. Međutim, draga braćo, kad se Muhammed alejhi selam dopeo na Mirač, kad ga je Allah uzdigao na Mirač i kad su Džibril i on stigli da budu u najvećoj blizini Allahu Đelešanuhu, Džibril kaže o Muhammede, ja ne mogu dalje. Zbog čega ne mogu dalje? Moja krila će izgorijeti od velikog svjetla. I samo je Muhammed alejhi selam bio taj koji je prešao tu granicu, subhanallah. I zbog toga Allah Đelešanu kaže o ljudi, toliko sam vas odlikovao sam vas iznad meleka. Meleki u daljim ajetima koje ćemo inšallah dalje tumačiti, meleki nisu znali da će čovjek da bude stvoren. I meleki su upitali Allaha Đelešanuhu, zbog čega si stvorio čovjeka, zbog čega si ga tako uzdigao, zbog čega si mu tolika prava dao. I o tome ćemo inšallah kasnije, u sljedećim predavanjima govoriti, jer ti ajeti inšallah idu od sutra. فَسَوَّاهُنَّ سَبْعَ سَمَاوَاتٍ وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. I da se vratim na ovo uzdizanje Allaha Đelešanuhu. Allah kada završava ovaj ajet, šta nam Allah Đelešanu kaže? Čim čovjeku počne da pada na pamet, kako se to Allah uzdigao, čemu se ovdje radi i tako dalje, Allah Đelešanu kaže وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ i on je taj koji o svemu ima znanje. Dakle, mi nemamo znanje o tome. I ne treba čovjek da razmišlja mnogo o tome, da se brine o tome. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ. Allah je taj koji najbolje zna. Jer imate u suru Ali Imran, kada Allah Đelešanu govori o tim ajetima, Allah kaže ljudi bolesnog srca i ljudi koji su skloni raznim devijacijama, kaže ti ljudi pokušavaju da protumače ajete koji su skriveni od ljudi. Imate čovjeka, ja sam baš čitao o njemu, ima čovjek koji je cijeli svoj život proveo pokušavajući da protumači Elif Lam Mim. I na kraju šta je uradio, nije ništa drugo učio od Kur'ana. Elif Lam Mim i tu je stao. I cijeli svoj život provede na Elif Lam Mim. Subhanallah. I zbog toga, Allah Đelešanuhu nam daje druge ajete koji su nama svima jasni. I mi trebamo inšallah da izučavamo te ajete.
Mi smo s ovim večerašnjim ajetom završili jednu cijelinu sure Al-Bekare, dakle 2,5 stranice. I ovo je pravi, dakle, uvod Kur'ana. Jer vidite, Allah dželešanu prvo govori o 3 vrste ljudi koji postoje na dunjaluku, nakon toga nam daje primjere, nakon toga Allah dželešanu nam govori o mu'džizi Kur'ana, nakon toga o stvaranju nebesa i zemlje. Ovdje je stvaranje nebesa i zemlje. Allah je sve stvorio, dakle, za vas. I poslije ovih ajeta šta ide dalje? Adem alejhiselam, dakle početak čovjekovog života. I vidi se da je Kur'an u najljepšem, dakle, redoslijedu, Allah ga je objavio u najljepšem redoslijedu. I kako god idemo dalje, nakon sure Al-Bekare, Ali Imran, kako stižemo kraju Kur'ana, sve se više govori o sudnjem danu, dakle o budućem svijetu. Subhanallah. I to je još jedna od ljepota, odnosno od mu'džiza Kur'ana. Inšallah, sutra ćemo se družiti sa ajetima koji govore o Ademu alejhiselamu, o njegovom stvaranju. Ja molim Gospodara svih svjetova da vas sviju inšallah nagradi. Molim njega uzvišenog da nam dadne islamskog znanja pa da ispravno razumijemo Kur'an i našu vjeru. Molim Allaha dželešanu da se nikad više ne ponovi ono što se desilo danas u Turskoj. I molim Allaha dželešanu da učvrsti naše vjerovanje i inšallah da ukabuli naše ibadete. Amin. Ja rabbal alamin. Allahumma salli ala sayyidina